Tokom ovogodišnjeg sajma naoružanja, Partner 2023, Vojska Srbije pokazala je digitalizovani samohodni višecevni lancer raketa M17, 128 mm, Oganj. Ovaj savremeni artiljerijski sistem namenjen za ostvarivanje iznenadne i koncentrisane artiljerijske vatre po ciljevima velikih razmera, a njegovim uvođenjem u naoružanje Vojske Srbije značajno su unapređene vatrene mogućnosti jedinica za pouzdanu, brzu i preciznu artiljerijsku podršku tokom izvođenja borbenih operacija. U odnosu na osnovnu verziju M77 brže zauzima položaj i ima preciznije rakit, čiji je domet povećan sa 21 na 40 km.